Ono što možemo sa sigurnošću da utvrdimo jeste da imamo veliku podršku naših dragih sugrađana. Zašto je to tako? Zbog toga što je evropski tim za Nikšić ponudio nešto što niko drugi nije. Ponudio je znanje, ponudio je viziju, ponudio je iskustva, sva ona dobra iskustva. Prema tome, pobjednička koalicija, evropski tim za Nikšić spreman je za nove uspjehe, za novi napredak našeg grada i za novi napredak naše države. Svjedoci smo šta se sve dešava ovih dana u našoj državi. Čini mi se da nema oblasti, da nema resora u kojeg ne vidimo upravo sve suprotno od onoga što mi nudimo. Dakle, vidimo katastrofalne rezultate, vidimo pogrešnu politiku i vidimo politiku revanšizma. Kogod polazi sa tog stanovišta i sa te tačke, sa tačke mržnje i sa tačke revanšizma, osuđen je na propast i osuđen je da ne može da ostvari nikakav dobar rezultat. Pogledajte situaciju u zdravstvenom sistemu, u sistemu iz kog sam dolazim i iz kog sam najpozvaniji da to komentarišem. Pogledajmo danas na što liči naša država, na što liči naš grad. Imamo poređenja sa najgorim situacijama koje smo gledali u Evropi. To je zato što se ne sluša znanje, to je zato što se ne sluša iskustvo, nego upravo samo političke odluke i revanšizam. Ne želimo takav grad, ne želimo takvu državu. Sa politikom Demokratske partije socijalista, sa našim koalicionim partnerima, sa predsjednikom Đukanovićem na čelu naše partije i naše države, evropski tim za Nikšić je spreman da pobijedi i da pokaže da Nikšić i Crna Gora kreću novim putem uspjeha. Vi sada birate, ne između političkih partija, birate između političkih programa i ovdje želim da se osvrnem na naš program, program evropskog tima za Nikšić. Mnogi kažu da je taj program ambiciozan. Pa ako program nije ambiciozan, bolje da ga nema. Naš cilj je da zaposlimo dodatnih 2000 ljudi. Evropski tim za Nikšić će dati sve da ne ugrozimo našu mladost. Mi zapravo hoćemo da pokrenemo dinamičnu ekonomiju. Šta znači dinamična ekonomija? Hoćemo da pokrenemo preduzetništvo, mikro, mala, srednja preduzeća. Mikro, mala, srednja preduzeća jesu lokomotiva razvoja ekonomije Evrope i to će biti i naša lokomotiva kad je u pitanju Nikšić. Izbori u Nikšiću nisu samo izbori za Nikšić, ovi izbori jesu budućnost Crne Gore i u ovom trenutku naš Nikšić jeste stožer Crne Gore i uradimo svi. Uradimo još ovo nekoliko dana da pokažemo da ne idemo, ne želimo populizam, ne želimo prošlost, želimo mladost, evropsku mladost. Ja osjećam tu energiju, svakog dana se na trgu osjećam tu energiju, osjećam pobjedu, vjerujem da ćemo svi zajedno 14. i 15. marta slaviti. Evropski tim za Nikšić. Zajedno mijenjamo grad na bolje. Zaokruži jedan.